40 sekundi do kraja polufinala. Ana Dabović. Čeka je Šnicina. Za napad još 10 sekundi. Ana Dabović i Šnicina. 1 na 1. Ide Ana Dabović. Dve igračice, tri pored nje. I brane se Beloruskinje. Hvata Trofimova. 74-72. 17 sekundi do kraja. Papova. Treba nam sada odbrana. Lindsey Harding. 10 sekundi do kraja. 9 za napad Belorusije. Lindsey Harding. Brani se Srbija, Butulija, pored playmakera Belorusije. Dve sekunde za istek napada, Levčenko, nema koša, nema koša, brani se Srbija. Kraj utakmice, kraj utakmice, minimum srebro, ali idemo i na zlato. Srbija je u finalu evropskog prvenstva, kakav uspeh. Prva medalja od kako naša reprezentacija igra pod imenom Srbija. Prva medalja na velikom takmičenju, Srbija je u finalu evropskog prvenstva. Odbrana na kraju, ono što nam je trebalo, i ove fenomenalne igračice su došle do finala. Igraćemo to u nedelju, vidjet ćemo ko će nam biti protivnik, Francuska ili Španija. Evo igračica Belorusije, nema šta, svaka im čast. Bili su velike rival u polufinalu, ali ove devojke su napravile istorijski uspeh onom pobedom protiv Turske. Već uradile mnogo toga da igraju u polufinalu i da obezbedimo minimum to učešće na kvalifikacionom turniru za odlazak na olimpijske igre. Ali ove devojke su sada uradile još veću stvar, ušle u finale evropskog prvenstva i pripada im sigurno srebrna medalja, ali idemo na zlato. Zašto bi se sada stalo, kao što reče Marina Maljković, posle onog velikog podviga u četvrtfinalu? Prosto ove devojke zaslužuju da urade ono što su već i najavile pre ovog evropskog prvenstva, da su favoriti za osvajanje minimum medalje, a evo ih u finalu, 74-72. Bilo je problema, ali to je očekivano. Veliki je rival bio u polufinalu, Belorusija, protiv te njihove skupljene odbrane. Branile su Beloruskinje, nema šta, u većem delu utakmice, taj naš glavni prodor, tu igru 1 na 1, ostavljale prostora za šut, ali Sonja Petrović, 9 skokova i odlični prodori, 14 poena, opet sjajna Ana Dabović, ne doduše 31 poena, ali za polufinale veliki, veliki učinak, 21 poen Ane Dabović i 3 asistencije, opet agresivna u odbrani Milica Dabović, da povuče, da otme, da podigne tempo, napravila sjajnu stvar za Srbiju, 12 poena, 4 skoka, 2 asistencije, Jelena Milovanović, 14 poena, 7 skokova i jedna asistencija, na kraju krajeva svih 12, kao tim, veliki uspeh Srbije, veliki uspeh Marine Maljković.